za je Barbara Dorić, predsjednica uprave Agencije za ugljikovodike. Lijep pozdrav, dobro nam došli. Hvala što ste me pozvali. Protiv je Vjeran Piršić iz Eko Kvarnera. Pretpostavljam da nas gospodin Piršić čuje i vidi iz Rijeke. Lijep pozdrav i vama, gospodine Piršiću. Dobar dan. Gospođo Dorić, evo, krenimo od crnila u moru, od moguće havarije na naftnoj platformi. Što se u tom trenutku događa? Kakve su posljedice? Znači, ja bih prvo napomenula da smo mi daleko, daleko od moguće havarije na naftnoj platformi. Mi prvo moramo napraviti istraživanje i utvrditi da li mi u Jadranu uopće nafte imamo, da bi uopće mogli razgovarati o toj temi. Znači, eventualno možda će za 5 godina netko u ovoj državi moći o tome razgovarati. Dobro, vi se u svakom slučaju nadate da imamo nafte i zato ste za, ali eto, dogodi se havarija. Znači, sustav sigurnosti je tako posložen da jednostavno su minimalne šanse da bi se bilo kakva havarija dogodila. Sve ukoliko i tehnologija u tom trenutku ne izreagira kako bi trebala reagirati, radovi bilo kakvi u budućnosti ne mogu započeti ukoliko sva oprema koja može reagirati u trenutku ukoliko se nekakav rizik dogodi nije osigurana na obali. Znači, mi smo trenutno u situaciji... Tko osigurava tu opremu na obali? Znači, imamo 2 stupnja reda. Na prvom stupnju osigurava investitor, na drugom stupnju osigurava država. Znači, ne može se s ničim... Što je razlika od ovog danas, od onog što se radi zadnjih 40 godina? Koliko će nas koštati to osiguravanje tog drugog stupnja? Mi to moramo platiti. Imate li projekcije? To su nekakvi posebni ekobrodovi, brane? Gledajte, za početak mi kao država raspolažemo određenim branama, raspolažemo određenim sredstvima, onim čime ne raspolažemo, ali isto tako već sad, neovisno o tome, s obzirom da Jadransko more već sad ima određene rizike, radimo na tome kako bi osigurali adekvatne resurse, kao što je primjerice brod čistač koji mi trenutno nemamo na raspolaganju, nego koristimo zajednički brod čistač koji se nalazi u luci Trst, kako bi pridobili određene novce iz EU fondova i nabavili upravo takvu opremu, neovisno o tome što možda jednog dana će netko u Jadranskom moru naći naftu. Znači, mi trenutno imamo situaciju da imamo ogroman broj tankera koje prevoze naftu Jadranskim morem na dnevnoj razini i mi se trenutno bavimo upravo tim postojećim rizicima, neovisno o tome što će jednog dana možda opterećenje Jadrana kao takvog biti veće. Gospodine Piršiću, ja nikako ne mogu zaboraviti one slike iz Meksičkog zaljeva. Toj naftnoj kompaniji su trebali dani i dani da nekako spriječi to istjecanje nafte u podmorje. Što bi se zapravo dogodilo u Jadranu kao zatvorenom moru da se dogodi havarija? Prije odgovora ja bih rekao da su sustavi sigurnosti uvijek bili najbolji mogući i svi su propisi bili doneseni od Titanika do Fukushime. Dakle, gledajte malo povijest konvencija pravnih zaštita koje su uvijek bile radikalnije. Uvijek je bila prvo havarija, iako je sva tehnologija bila tu, svi su propisi bili tu. Dakle, ova teza, bit će sve ok, majke mi je misli potpuno deplasirana. U vezi rizika, ono što je činjenica kad radite račun rizika, govorim kao matematičar, uvijek gledate vjerojatnost koja može biti jako niska puta najgori mogući scenario. Najgori mogući scenario u Jadranu imamo modelirano nekoliko puta i to znači praktički smrt na ovim obalama par desetljeća. Smrt života u moru, ali i smrt života na kopnu. To bi bila demografska kao što je bila filoksera prije 90 godina, mi bi morali odseliti. Kad objašnjavate nekom u Europi što se događa ovdje trenutno u Jadranu, oni kažu pa igrate ruski rulet, kao u filmu Lovac na jelene. Dakle, ako dobiješ naftu, imat ćeš velike novce. Ako dobiješ metak, ti si gotov. Ne zaustavljaju li možda zeleni aktivisti, evo, razvoj Hrvatske, trebali bi zaraditi milijarde i milijarde godišnje na ovome projektu? Ako sam dobro dobio brojke, maksimalni prihod koji su oni izračunali u studiji je 4% trenutnog postojećeg prihoda od turizma. To je kao da riskirate goluba u ruci zbog vrapca ili komarca na grani. Ono što je puno bitnije od svega ovoga, danas sam bio na konferenciji ovdje u Rijeci, Riječki energetski tjedan, 3/4 hotela naše grije trenutno toplu vodu na naftu, dok niti jedan nema solare na krovovima. Dakle, mi ćemo grijati hotele koji su obasjeni sa suncem na naftu. Sve razumne zemlje rade tranziciju post fosilno društvo, ali to nije poanta. Britanski Guardian i Bank of England, koji definitivno nisu zeleni, govore, predlažu svim financijskim institucijama u Cityju u Londonu da ne ulažu do kraja godine u naftaške projekte. Zašto? U prosincu velika konferencija o klimatskim promjenama u Parizu. Guardian tvrdi da 2/3 postojećih poznatih količina nafte i plina se neće smjeti izvaditi zbog klimatskih promjena. Sve razumne zemlje, banke, investicijski fondovi čekaju pola godine. Zašto ova vlada tako ludački žuri sa rokovima da potpisuje ugovore mjesecu? Boji se će izgubiti vlast.
Oni žele dobiti svoj komad kolača dok ne izgube vlast. Gospodine Piriću, hvala vam. Da barem pričekaju sjećan veljaču. Hvala vam za sada. Gospođo Dorić, je li Hrvatska dobro odvagnula moguće štete, ali i mogući benefit od ovoga projekta? Zapravo vas želim pitati, mogu li ići turizam i nafta zajedno? Pa turizam je naš ali najbolji izvoznik. Ali to nije pitanje. Zašto to nije pitanje? To uopće nije pitanje, zato što jedno i drugo ide već godinama. Znači, mi kao država da, imamo turizam tradiciju. Da, ide turizam i plin, a ne nafta. Pa istraživanja, istražuju se ugljikovodici. Mi ne znamo ni sada, znači, za vrijeme istraživanja u prošlosti, na određenim bušetima našli su se manje tragovi nafte, ali nije bilo dovoljno da bi se moglo utvrditi komercijalno otkriće da bi se moglo krenuti sa proizvodnjom. Dakle, bila je riječ o istraživanjima. Plinu. U slučaju da se pronađe nafta i da se počne eksploatirati ta nafta, kakvi su onda mogući rizici? Jeste li to odvagnuli? Znači, vi prvo morate identificirati ležište. Prvo morate identificirati koliko toga nečega u tom ležištu ima, identificirati tehnologiju, napraviti studiju utjecaja na okoliš, koja onda uopće procjenjuje da li vi možete na toj poziciji znači, postavljati takav tip postrojenja. Znači, mi smo uopće daleko od toga da bi pričali o mogućim rizicima. Ono što bi ja napomenula, da ako vi gledate povijest i sve nekakve katastrofe koje su se dogodile, katastrofe koje su se dogodile, osim katastrofe koja se dogodila 4 godine nazad u Meksičkom zaljevu i koja se jako puno vrti i svi smo mi svjesni toga što se je tamo dogodilo, uglavnom se događaju na brodovima, na tankerima, ne na naftnim platformama. Zašto? Zato što svaka platforma, bila ona plinska ili nafta, je zatvoren sustav, zero pollution. Mm-hmm. Znači, tehnološki je minimalna mogućnost da se bilo što dogodi. Ukoliko se nešto dogodi, presudan je ljudski faktor, da, kao što je bio presudan u Meksičkom zaljevu. Ja ću samo još jednu stvar reći. Italija proizvodi naftu od 1975. godine. Nikad se niti jedan incident na tim platformama tamo nije dogodio. Znači, ako mi pogledamo, malo smo pričali o Europi, o državama Europske unije, sve države Europske unije, mi danas ovisimo o fosilnim gorivima, ali mi smo isto tako osvješteni i isto tako ulažemo i potičemo obnovljive izvore energije i spremamo se za tu postfosilnu eru. I apsolutno to podržavamo. Ali još narednih barem 50 godina ovaj svijet je ovisan o fosilnim gorivima i nema razvoja, pa isto tako nema ni razvoja u turizmu. Idemo sada malo pri kraju ovoga razgovora na pravno polje, da ćete odgovor, gospodin Pičić će vrlo kratko prokomentirati vaš odgovor. Naime, vlada ima u pripremi prijedloga zakona o sigurnosti pri eksploataciji ugljikovodika. Zapravo se tim zakonom vašoj agenciji povjerava okolišni i pročitaću sigurnosni nadzor nad odobalnim naftnim djelatnostima. Zar tu nije na djelu sukob interesa? Naime, važeće direktive Europske unije nalažu da takav nadzor moraju provoditi institucije koje nisu povezane s ekonomskim razvojem prirodnih bogatstava, a vi jeste. Jeste li u sukobu interesa? Baš vam hvala na tom pitanju, s obzirom da sam primijetila da se u zadnje vrijeme provela polemika oko toga. Znači, ako pričamo o ovome zakonu, to je transponiranje, odnosno implementacija Safety Offshore direktive u naše zakonodavstvo. Ja sam osobno prije godinu i pol dana imenovana ispred Republike Hrvatske kao dio Safety Offshore Authority Group koja djeluje pri radu Europske komisije, koja je ujedno i osnovana upravo tom direktivom kako bi osigurala dobru implementaciju, odnosno suštinsku implementaciju te direktive u zakonodavstvo članica Europske unije. Znači, prvotno kada smo mi predložili da to bude agencija, s obzirom da agencija nije ta koja izdaje dozvole, znači Vlada Republike Hrvatske izdaje dozvole, tako da pravno formalno nije u sukobu. Konzultirali smo se isto tako i sa kolegama i to je bio put. Nakon dodatnih konzultacija, kada smo uvidjeli da ostala državna tijela, kao što je sigurnost u Ministarstvu pomorstva, ima određene ingerencije u sustavu sigurnosti i onda smo isto tako pričali s našim prijateljima, dobro, odnosno susjedima Talijanima, kako su oni tu koordinaciju riješili i onda kada smo vidjeli da su i oni, pa i dosta drugih država članica napravili na način da je više državnih tijela unutar koordinacije, tako smo i mi kod nas izmijenili. U konačnu verziju zakona išla koordinacija na način kakav je išla. Dobro, gospodine Piršiću, kako vi gledate na ovu pravnu zavrzlamu? Molim vas kratko. Pravnici su već rekli da je to zapravo potpuno krivo prenešena direktiva. Ako mogu reći i samo ispravak, tri velike neistine, kažem laže koje su malo prirečene. Kao prvo, na Sjevernom moru bio niz incidenata na blatnim platformama, jedna bila sa preko 100 mrtvih, koje se uredno prikrivaju i od norveške britanske vlade. I to je izašlo prije pola godine van. Kao drugo, neistina je velika da ova vlada potiče obnovljive. Ova vlada je sustavno ubila obnovljive izvore energije. To mogu dokazati sa 500 primjera. Treća stvar koja je jako bitna, ono što Barbara najgore radi, oni traže istraživačku fazu za koju su eksperti u Saboru neki dan ustvrdili da je radikalno opasnija od eksploatacijske bez procjene utjecaja na okoliš. Ponavljam, oni žele dopustiti istraživačku fazu koja je rizičnija bez procjene utjecaja na okoliš i to je skandal, to je zločin.
Evo, zaključite. Pa ja bih mogla odmah demantirati ovo zadnje. Znači, u skladu sa našim zakonodavnim okvirom, kao i europskom direktivom, prilikom izrade istražne bušotine mora se raditi ocjena o procjeni utjecaja na okoliš. U velikoj većini slučajeva, u gotovo svim slučajevima, ta ocjena će pokazati da se procjena utjecaja na okoliš mora raditi. Isto tako, u toj fazi mora se ishoditi lokacijska dozvola. Znači, ako pričamo o istražnom bušenju, tako da to je u konačnici napisano u konačnoj verziji strateške studije, ali vrlo jasno je direktiva i zakon o zaštiti okoliša isto propisuju. I to bi se još napomenulo, ono što je novina, što ranije nije bio slučaj, je da se prije seizmičkih istraživanja mora raditi ocjenu utjecaja zahvata za ekološku mrežu, kako najnovije dopune i same direktive propisuju, a što ranije nije bio slučaj. Znači, ako sumiramo, nikad više studija, nikad stroži kriterije. Mislim da ćemo se još viđati, mislim ovdje u studiju. Hvala vam puno, gospodine Pirčiću, hvala i vama što ste bili gost Hrvatske uživo.